Ej, vamo se pomaknu. Tako. Jo, dajem kucu, daći džime. Lijeva noga naprijed. Ruku ispruži. Lijeva nogica, Andrej. Lijeva, lijeva, druga noga. Tako. Druga ruka na kup. Ova noga. Tako je, bravo. Radimo oizuki. Ekipa, dole, tiho. Nećemo početi dok se ne stišate. Odlija. Ić! Di! Sen! Či! Go! Ruk! Ač! Ić! Di! Dominik! Sen! Či! Go! Ruk! Ač! Of! Sljedeća tehnika, jedan baraj. Ić! Di! Sen! Či! Sen! Či!
majke Erika. Ajde. Ić! Zadnju nogu, Andrej. Di! Zan! Či! Gor! S koljena. Ruk! Ač! Op! Ić! Di!